Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Danas pričamo o generalštabnom pukovniku Ivanu Klišaniću. On je rođen u Bjelovaru 1889. godine, službovao je u Austro-Ugarskoj vojsci i u vojsci Kraljevine Jugoslavije. Završio je realnu gimnaziju u Bjelovaru, kadetsku školu za vreme Austro-Ugarske i Višu vojnu akademiju i generalštabnu pripremnu ili da kažemo rezervnu školu u Kraljevini Jugoslaviji. Rat je dočekao u činu generalštabnog pukovnika. Nakon uspostave NDH prešao je na njenu stranu. 21. aprila 1941. imenovan je zamenikom načelnika u Vojnom uredu zapovjedništva Kopnene vojske u Zagrebu, a početkom avgusta imenovan je za načelnika opšteg odeljenja. Od 31. oktobra 1941. na dužnost je načelnika štaba u zapovjedništvu 3. domobranskog korpusa sa sedištem u Sarajevu. Na toj dužnosti ostaje do 31. decembra 1941. kada je postavljen za hrvatskog oficira za vezu kod 718. nemačke divizije. Od juna do novembra 1942. službovao je u štabu Ustaške vojnice, a nakon reorganizacije ove jedinice postavljen za pomoćnika načelnika štaba Hrvatskih oružanih snaga. Načelnikom štaba imenovan je 24. septembra 1943. godine. Bio je jedan od glavnih saradnika i pristalica HSS-a među oficirima u domobranstvu NDH, te od sredine 1943. i simpatizer i saradnik komunističke akcije. Učestvovao je u pripremama puča Lorković-Vokić, zadužen je bio za izradu vojničkih planova puča te plana reorganizacije hrvatskih oružanih snaga. Zbog toga je uhapšen odmah nakon Pavelićevog otkrivanja puča 31. avgusta 1944. godine i interniran u Lepoglavu, a zatim u Jasenovac, gde mu se gubi svaki trag, verovatno negde sredinom aprila 1945. godine. Toliko o pukovniku Klišaniću. Ako imate više informacija, pišite. Do tada ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!